Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za petak 15. oktobar. Prema posljednjim informacijama, na teritoriji Staropazovačke opštine tokom jučerašnjeg dana na COVID-19 testirano je 90 sugrađana. Infekcija je registrovana kod 57 osoba, a trenutni broj aktivnih slučajeva je 553. Imunizacija protiče na kompleksu pazovačkih bazena svakim radnim danom od 8 do 14 časova. Vakcinacija protiv sezonskog gripa od ponedeljka 18. oktobra odvijaće se u prepodnevnoj smeni, također na bazenima uz konsultaciju sa lekarom na licu mesta. Na to da je epidemijska situacija u našoj zemlji i dalje veoma ozbiljna, upozorava i podatak da u najvećoj COVID bolnici u zemlji, u Batajnici, više nema mesta. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da građani na broj telefona 064-88-11-405 putem aplikacije Viber mogu da prijave lekare koji pacijentima ne preporučuju vakcinaciju bez jasnog, opravdanog i konkretno navedenog medicinskog razloga. U Srbiji je u posljednje 24 sata potvrđeno 6.424 nova slučaja koronavirusa od 21.545 testiranih uzoraka. Drugi model organizacije, odnosno kombinovana nastava, od ponedeljka u srednjim školama na teritoriji tri lokalne samouprave – Beograd, Vrnjačka Banja i Šabac. U vladi Srbije održan je sastanak sa članovima Koordinacione komisije za inspekcijski nadzor i odlučeno je da se pooštri nadzor poštovanja mera u borbi protiv COVID-a. Inspekcija će biti fokusirana na tržne centre, gradski prevoz i prodavnice, kao i na ugostiteljske objekte. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas da je dobio preliminarni datum 25. novembar za susret sa predsednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Aleksandar Vučić je, upitan za susret sa Vladimirom Putinom i energetskom situacijom, rekao da samo neozbiljni ljudi mogu da govore da je situacija u potpunosti stabilna i sigurna. Mi smo verovali da će cena gasa da pada na tržištu, ali naše analize nisu ispravne, rekao je predsednik i istakao da mu je direktor Srbija Gasa Dušan Bajaović rekao da sve zavisi od Putina. Ministar finansija Siniša Mali podsjetio je da je danas počelo prijavljivanje za državne subvencije za nabavku novih fiskalnih uređaja i pozvao sve obveznike da podnesu prijavu. Prijavljivanje se može izvršiti preko portala Poreske uprave e-porezi, vrlo jednostavno u nekoliko koraka. Obezbeđeno je 100 evra za svaki lokal, još 100 evra za svaki uređaj, plus za one koji nisu bili u sistemu PDV-a još 20%. Naveo je da će to istovremeno doprineti uspešnijoj borbi protiv sive ekonomije i dovesti u povoljniji položaj one koji rade po zakonu, što bi sve zajedno trebalo da pogura dalji rast privrede. Dugogodišnja uspešna saradnja između pršivači biće korišćeni prvenstveno u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u sanitetskim vozilima Doma zdravlja, takođe i u ostalim lokalnim ambulantama s obzirom da se radi o prenosivim uređajima. U cilju podrške razvoja inovacija na teritoriji Sremskog okruga, Inovacioni startup centar u Staroj Pazovi i Regionalna razvojna agencija Srem raspisali su javni konkurs za timove i mlada inovativna preduzeća, potencijalne korisnike usluga i prostorija Inovacionog startup centra. Danas je održan infodan namenjen drugoj generaciji korisnika, kom su prisustvovali učenici 4. razreda tehničke škole, kao i inovativna preduzeća, kao i prav na lica. Potrebno je da timovi i preduzeća razvijaju inovacije, inovativne proizvode i procese u oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije, integrisanog projektovanja, vazduhoplovne tehnike, elektromobiliteta, poljoprivrede i ruralnog razvoja, proizvodnje plastike i metalskih proizvoda, IT softvera i aplikacija. Tri prvoplasirana tima dobijaju nagradu u vidu notebook računara, a prvih 7 timova mogućnost korišćenja prostora i usluga. Konkurs je otvoren do 21. oktobra 2021. godine. Projekat finansira Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovode opština Stara Pazova i Regionalna razvojna agencija Srema. Više informacija i potreban obrazac potražite na sledećem sajtu www.rrasrem.com.
Crveni krst Stara Pazova, Svetski dan hrane, kao i 17. oktobar, Međunarodni dan borbe protiv gladi, obeležit će redovnom raspodelom kuvanih obroka za oko 1000 korisnika narodne kuhinje na 11 punktova na teritoriji Staropazovačke opštine. Prethodnih dana korisnicima su podeljene breskve kao donacija Banke hrane Srbije, dok će uz redovan obrok ovih dana primiti i mini pakete sa medom, testeninom, mesnim narezkom. Lokalni Crveni krst je uz podršku Banke hrane Srbije, lokalne samouprave i donatora u mogućnosti da više puta godišnje pojača obroke korisnicima. Staropazovačka narodna biblioteka Dositej Obradović u ponedeljak 18. oktobra obeležava 143 godine rada. Povodom rođendana u dečijem odeljenju biblioteke održat će se književno druženje sa omiljenim dečijim piscem Ljubivojem Ršumovićem. Pozivamo vas da u ponedeljak u 19 časova dođete u biblioteku ako ste ljubitelji dobrog druženja i kvalitetno provedenog vremena. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi u nedelju 17. oktobra. Od 8 do 10.30 svoju humanost u osnovnoj školi mogu pokazati Golubinčani, dok će akcija biti nastavljena od 11.30 do 14 časova u prostorijama mesne zajednice u Vojki. Zbog planiranih radova u elektromreži u ponedeljak 18. oktobra u Novoj Pazovi od 9 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u sledećim ulicama: Kosovke Devojke, Desanke Maksimović, Majora Gorana Savića, Milutina Milankovića, Patrijarha Pavla, ulica Pilota Zorana Latkovića, Banja Lučka, Pilota Milenka Pavlovića, Alekse Šantića, Vlastimira Kneževića, Dobrovoljačka, Milana Tepića, Cara Lazara, Stanoja Glavaša, Cari Milice, Isidore Sekulić, Užička, Stevana Sinđelića, Sarajevska, ulica Miloša Zekića, Slobodana Jovanovića, Petra Kočića, Boška Buhe, Dositeja Obradovića, zatim ulica Vojvođanska, Višegradska, Jovana Dučića, Pinkijeva, Ive Lole Ribara, Miloša Obilića od početka do broja 66 i 113, ulica Crnogorska od broja 51 i 50 pa do kraja ulice, Prva Nova, ulica Poljska put od ulice Miloša Zekića do ulice Prva Nova. Odbojkašice Jedinstva u trećem kolu Superlige Srbije igraju utakmicu protiv ekipe UBA na njihovom terenu. Sremice su, kao i odbojkašice UBA, u proteklom periodu u okviru lige odigrale dve utakmice i zabeležile dve pobede, a na prijateljskom turniru Staropazovčanke su triumfovale nad pomenutom ekipom te odnele prvo mesto na istom. Na konferenciji za novinare trener Jedinstva Jovo Caković istakao je da je izuzetno zadovoljan odnosom koje devojke pokazuju na samim treninzima te pristupom i zalaganjem na istim. Tehničar Marija Miljević navela je da ukoliko budu disciplinovane i poštovale početne pozicije koje dobijaju od trenera, mogu bez problema da stoje rame uz rame sa aktuelnim šampionom, ekipom UBA. Utakmica se igra sutra u sportskoj hali UB sa početkom u 19 časova. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra 16. oktobra od 19 časova odigraće utakmicu na gostujućem parketu u Užicu protiv košarkaša Slobode. Starobanovački košarkaši su u prethodnom kolu u Hali Parku Staroj Pazovi zabeležili prvu pobedu, savladavši ekipu Vršca sa 76-69. Sutra na severu zemlje promenljivo oblačno i suvo sa sunčanim intervalima, u ostalim krajevima pretežno oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab, severni i severozapadni, najniža temperatura od 3 do 7, a najviša će biti od 8 do 14 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!